Kada govorimo o dokidanju, kažemo ponekad da dokaz dokida. A u stvari, ko je taj ko dokida? Uzvišeni Allah. On dokida propise. Ponekad kažemo da propis da je nešto dokinuo. Kažemo, Ramazan je dokinuo propis posta Ašure. Ma nije Ramazan, to uzvišeni Allah. Ali mi to kažemo simbolično, to Ramazan dokida. Zato što je došao na mjesto toga kao obaveza. U protivnom, uzvišeni Allah je taj koji dokida. I onda kako se kaže ovdje u ajetu? Ma nensah, mi ne dokinemo nijedan ajet. Allah kaže za sebe. Mi ne. Pa uzvišeni Allah je taj koji, znači, koji, jeli, dokida tebareke ve teala. I onda razum podržava dokidanje propisa u islamu. Zato što su propisi objavljeni radi koristi ljudi. A koristi ljudi u svim podnebljima i u svim vremenima nisu isti. Oni se razlikuju. Pa shodno tome, uzvišeni Allah propiše ono što je najkorisnije, znači za, jel tako, za ljude. Dobro. Imate lekara. Ima dva bolesnika, boluju istu bolest. I propiše im različite lekove. Može li tako? Može. Ovaj ne može podnijeti to. Ovaj jedan ne može podnijeti taj lijek. Taj lijek nje može samo štetiti. Pa ako je to tako po pitanju ljudi, šta je onda po pitanju propisa uzvišenog Allaha koji je objavio tako radi koristi jeli, čovječanstva. I sve što je uzvišeni Allah objavio, u tome je puka korist za čovjeka. Nema štete, a puka korist.